Gospod dragi, svojim svetim evanđeljem nas poučava, čitamo sveto evanđelje, prosvećujemo se, osvećujemo se, stičemo nova znanja, učimo se veri, hrišćanskoj veri, pravoslavnoj, a Gospod dragi utvrđuje nas i pokazuje da je On Gospod Isus Hristos, Sin Božiji, istiniti Bog, istiniti čovek, i činio je Gospod blagi razna čuda da nas ukrepi i utvrdi u veri. U današnjem svetom evanđelju govori se o tome kako je Gospod Isus Hristos vaskrsao sina Nainske udovice. Naime, Gospod blagi ulazio je na ulazu u grad Nain, a za njim su išli sveti apostoli i naroda dosta. Pratio ga je narod da čuje svaku reč iz usta njegovih, svaku pouku od njega. A iz grada izlazila je opet druga povorka. Naime, umro je bio sin Nainske udovice, koja je bila bogata i poznata u tom gradu, i veliki narod se okupio da isprate ovoga mladića i da uteše majku. Gospod blagi, kada su oni naišli, zaustavio je povorku i onda je prosto jednostavno zapovedio onome pokojnom mladiću: mladiću, tebi zapovedam, ustani. I pridiže se mladić i uze ga majka u naručje svoje. Dogodi se veliko čudo pred svima, ožive mladić. Gospod Isus Hristos kao Sin Božji, kao Bogo čovjek, ima tu vlast nad živima i nad mrtvima. I svaka se njegova reč ostvaruje, zato što je Bogo čovek. Eto kako Gospod blagi čini čuda i kako nas utvrđuje i ukrepljuje na ovom putu koji mi idemo, na krsto-vaskrsnom putu, na putu gde ima puno prepreka, da ima puno iskušenja, ali uz Božiju pomoć i blagodat Duha Svetoga mi pravoslavni hrišćani istrajavamo i idemo neostupno za Gospodom blagim. Verujemo da je On Gospod Isus Hristos, Sin Božji, Bog, Bogočovek, Gospod Isus Hristos. I mi smo u crkvi, jednoj svetoj, sabornoj, apostolskoj, u crkvi istinitoj, u crkvi pravoslavnoj. Samo da nikad ne zaboravimo koliko smo mi pokriveni blagodaću Božijom, koliko smo mi ukrepljeni, koliko smo mi drugačiji od svih drugih koji nisu pravoslavni, kakvu mi milost imamo od Gospoda, kakvu pomoć i blagodatno mi primamo sve reči Gospoda Isusa Hrista, a sveti oci crkve, Božije crkve pravoslavne, sve nam u Duhu Svetom to tumače, i mi smo veliki bogataši, mi smo mnogo dobili, zato smo i odgovorniji od drugih i nama će se strožije suditi. Treba da pazimo na svaki pokret, i telesni i duševni, da pazimo na svaku reč koju izgovaramo, da ne osuđujemo da ne bismo bili osuđeni. Da, eto kažem, da jednostavno se trudimo da nasledimo tu blagodat i taj blagoslov Božji, da budemo istinski hrišćani, istiniti hrišćani, pravoslavni hrišćani, da se ugledamo na svete pretke naše, da se ugledamo na sve svete u crkvi Božjoj, da se ugledamo i da uzevši krst svoj, i mi idemo za Gospodom blagim, noseći krst svoj, trudeći se da ispunjavamo sve zapovesti Božije, jer su one nama date da bi ih ispunjavali i da bi se duhovno usavršavali i duhovno rasli.
Eto kakva je vera pravoslavna, eto kakva čuda je Gospod činio. On, Gospod Isus Hristos, Sin Božiji. Eto, mi smo tu, sve to znamo, zato smo dužni da sve to ispunjavamo, da verujemo u Gospoda Isusa Hrista, da mu se molimo i da ispunjavajući zapovesti njegove idemo za njim. Tako je Gospod blagi danas nama pokazao da on ima vlast nad mrtvima i nad živima. Njegova božanska reč, njegovom božanskom rečju stvoren je sav svet. Na njegovom božanskom rečju činio je Gospod čuda, a i ovo čudo kada je zapovedio ovome mladiću da ustane. Eto kakvu mi veru imamo, kako je sve nama to sve objašnjeno, kako smo sve to dobili i kako sve to imamo u crkvi Božijoj, zato treba mnogo više da se trudimo nego drugi ljudi. Mnogo smo više dobili, mnogo će se više od nas i truditi. Neka bi blagi Gospod dao da svi vi, svi mi, svaku reč pažljivo saslušamo iz Svetog Evanđelja i da se trudimo da živimo po svetoj volji Božijoj, ispunjavajući sve zapovesti Božije, da bi nas Gospod blagi kada pođemo iz ovog sveta primio u svoja nebeska obitališta, gde ćemo i mi sa svima svetima, da svima svetima slaviti jednoga Boga u tri lica, Oca i Sina i Svetoga Duha, kada se vekuje su uvečnost. Amin. Bog blagoslovio svako dobro darovo.